Poštovani gledaoci, dobroveče, ja sam Zana Džubur. U Dnevniku 3 objavljujemo. 76 umrlih i 1869 novozaraženih koronavirusom u BiH. 2/3 zaraženih u Republici Srpskoj imaju mutirani soj koronavirusa. Zbog lošije epidemiološke situacije, nova zatvaranja i restrikcije u Evropi. Bogić Bogićević Gradskom vijeću Sarajeva poručio kandidatura je povučena neopozivo. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 76 osoba od posljedica zaraze koronavirusom. Tokom posljednja 24 sata prijavljeno je najmanje 1869 novozaraženih. Testirano je 5238 uzoraka. U proteklom danu oporavila su se 442 pacijenta. Sada je ukupan broj zaraženih koronavirusom u našoj zemlji prešao 160.000, umrlih je 6.220, a ukupno oporavljenih 128.241. U Zavodu za kliničku mikrobiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske u Banja Luci izolovani su britanski i južnoafrički soj koronavirusa. Testiranje je obavljeno na 93 pozitivna uzorka, a čak kod 2/3 testiranih ustanovljena su ova dva mutirana tipa. Jedan uzorak je istovremeno bio pozitivan na oba soja virusa. U UKC-u ističu da je krajem februara primjećeno izuzetno povećanje pozitivnih rezultata od ukupnog broja obrađenih testova, povećanje broja hospitalizacija, ponovno obolijevanje osoba koje su već prebolovale COVID-19 i veliki broj smrtnih slučajeva, te da je zbog toga provedeno ispitivanje da bi se pratila dinamika cirkulisanja mutacija virusa. Uspjeli smo da nabavimo nove testove i da detektujemo soj engleski i južnoafrički, što smo se i plašili i nažalost, to je istina, 2/3 pacijenata su oboljeli od tih virusa. Istraživanje je potvrdilo da među novozaraženim osobama dominiraju dva nova mutirana soja, britanski i južnoafrički. Kod 2/3 testiranih pacijenata utvrđena je mutirana, a kod jedne izvorna forma virusa. Jedan pacijent bio je pozitivan na oba soja virusa, i mutirani i izvorni. Ono što mogu trenutno reći da je to pacijent srednje životne dobi, koji nije iz Banja Luke, ali što se tiče težine kliničke slike, to je teška klinička slika, teška forma bolesti, on je na respiratoru. O novim mutiranim sojevima se ne zna dovoljno. Ono što je sigurno jeste da se brže šire i da su agresivniji u odnosu na izvorni soj. Imamo ljude koji imaju daleko težu kliničku sliku nego što je bilo na početku. I daleko komplikovanije pacijente koji zahtevaju duže lečenje i, nažalost, samim tim čime teža klinička slika, starija životna populacija, komorbiditetima imate i umrlih od posljedica COVID-a. Što je duže virus među ljudima, on intenzivnije traži način da preživi i mutira. Zato je, tvrde epidemiolozi, neophodna vakcinacija što većeg broja građana da bi se virus stavio pod kontrolu. U proces imunizacije se uključila i Privredna komora Republike Srpske, kojoj su se prijavile 573 osobe iz 155 privrednih društava za besplatnu vakcinaciju tokom vikenda u Beogradu. Imunizacija prijavljenih vršit će se vakcinom AstraZeneca. Prevoz do Beograda i nazad privrednici obezbjeđuju u sobstvenoj režiji. Privredna komora Srbije omogućila je preko Komorskog investicionog foruma koji čine privredne komore ovog regiona, dakle i predviđene su za privrednike, odnosno zaposlene u privrednim društvima cijelog regiona. Ukupna kvota je 10.000 vakcina. Graničnim službama Srbije najavljen je pojačan promet na graničnim prelazima iz Bosne i Hercegovine u naredna dva dana, da bi se dodatno organizovale i kako bi se na taj način vakcinacija BiH državljana provela na što efikasniji i brži način. Odlukom Republičkog štaba za vanredne situacije u Republici Srpskoj od ponedjeljka 29. marta biće dozvoljen rad frizerskih i kozmetičkih salona, kao i apoteka u tržnim centrima. Online nastava u svim školama biće organizovana do 5. aprila, do kada važe i sve druge mjere. Jedna od mjera koja je definisana na današnjoj sjednici tiče se javnog prevoza i odnosi se na novu restrikciju. Misle da broj lica koji se prevozi u prevoznim sredstvima ne može biti veći od broja registrovanih mjesta za sjedenje za prevozno sredstvo u kome se prevoz odvija. Također, odlučili smo da
dozvolimo vršenje usluge dostave hrane i pića do 22 časa. Tokom ove sedmice mi i dalje imamo nastavak pogoršanja epidemiološke situacije u Republici Srpskoj. Procentualni odnos kada govorimo o pozitivnosti na dnevnom nivou, prosječna vrijednost tokova 4 dana je bila 40% pozitivnih lica na ukupan broj testiranih lica, što je veće nego prethodna sedmica, ali također kad uzmemo analizu podatke, vidimo da je sedmica od 8. do 15. odnosno do 14. marta i sedmica od 15. do 22. marta u odnosu broja pozitivnih lica vidimo da se one kreću na 34% uvećanje. Ugostiteljski objekti u Republici Srpskoj ostaju zatvoreni još najmanje 7 dana. Predstavnici Udruženja poslodavaca turizma i ugostiteljstva Horeka nisu postigli dogovor sa predsjednikom Vlade Republike Radovanom Viškovićem o ponovnom otvaranju kafića i restorana. Članovi udruženja djelimično su zadovoljni sastankom na kojem je prihvaćen jedan broj njihovih zahtjeva. Dodaju kako se pregovori sa vladom nastavljaju iduće sedmice. Nakon otvaranja ugostiteljskih objekata, Republički štab neće donositi ograničenje u radnom vremenu, nego će to biti prebačeno na lokalne zajednice. Samim tim, zavisno od situacije u lokalnim zajednicama, tako će i ugostiteljski objekti da radite. Ono što smo još danas dobili obećanje da će biti, broj ljudi će biti po kvadraturi. Dozvoljeno reprogram doprinosa poreza, tako da mogu svi da pojedinačno pristupe poreskoj i dobiju uvjerenja o izmjerenim porezima kako bi mogli da pristupe garantnim fondovima i tako da dobiju solventnost za ponovne startove. Što je, ajmo reći, neka slamka spasa u ovom trenutku i onoliko koliko u ovom trenutku vlada može realno da ponudi. Iako je prije samo 2 dana ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Elvis Baraković rekao da nema potrebe da se pređe na online model nastave, današnja odluka kantonalnog kriznog štaba u suprotnosti je s tim. Razlog je pogoršana epidemiološka situacija na području ovog kantona. Iako se odluke odnose na narednih 14 dana, mogućnost pooštravanja mjera nije isključena i prije isteka tog roka ako se broj dnevno zaraženih ne bude smanjivao. 141 osoba je novo zaražena na području Tuzlanskog kantona, a 7 je preminulo od posljedica koronavirusa u protekla 24 sata. Broj novo zaraženih u odnosu na broj testiranih u posljednje vrijeme konstantno je iznad 25%. Razlog je ovo zašto je krizni štab Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona donio nove mjere. Prelazak na online model nastave jedna je od ključnih. Odlučeno je da se nastava na univerzitetima i visokoškolskim ustanovama od 29.3. do 12.4. vodi putem online platformi. Zatim online nastava će izvoditi za učenike srednjih škola kao i za učenike osnovnih škola od 6. do 9. razreda, s tim što će se nastava za učenike od 1. do 5. razreda odvijati po već standardnom modelu kao što je to trenutno na snazi. Po redovnom modelu nastava će se odvijati i u specijalnim školama. Od 29. marta do 12. aprila obustavljaju se i van nastavne aktivnosti, kao i sportsko-rekreativne u zatvorenom prostoru, izuzimajući treninge i takmičenja sportskih klubova. Niz mjera odnosi se i na rad ugostiteljskih objekata. Donijeli smo odredbu o zabranjivanju izvođenja muzike uživo u ugostiteljskim objektima na teritoriji TK, o zabrani konzumacije nargile u ugostiteljskim objektima, dalje preporuku ugostiteljskim objektima da dominantno koriste prostore na otvorenom uz poštivanje važećih epidemioloških mjera. Sve ranije mjere koje je donio krizni štab Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona također ostaju na snazi. Epidemiološka situacija se prati svakodnevno. U slučaju pogoršanja nije isključeno ni donošenje restriktivnijih mjera kako bi bio smanjen broj novozaraženih na dnevnom nivou. Zbog drastičnog povećanja broja zaraženih osoba koronavirusom na prostoru u Brčko distrikta BiH, krizni štab distrikta je donio nove mjere. Između ostalog, produžava se policijski sat na period od 22 do 5 sati, a tokom policijskog sata dopušten je rad dežurnih apoteka i benzinskih pumpi samo u dijelu za točenje goriva. Svim ugostiteljskim objektima u narednih 7 dana ograničava se obavljanje djelatnosti do 20 sati. Ograničava se rad sportskih kladionica, kockarnica, teretana, fitness centara, škole sporta do 20 sati u idućih 7 dana. Proljetni odmor za učenike osnovnih i srednjih škola u Brčko distriktu pomjera se na period od 29. marta do 2. aprila.
Nakon što su vlasti Federacije BiH iskazale interes za nabavku kineske vakcine, iz ambasade Kine u Sarajevu su odgovorili da proizvođač Sinopharm uglavnom pregovara sa državama. Vlada Federacije ipak može poslati pismo namjere sa ponudom i količinom vakcina. Čeka se procjena direktora Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH. Od ruske ambasade još nije stigao odgovor da li je direktna nabavka Sputnika u kojoj ne bi učestvovale veledrogerije moguća. Čekaju se i informacije iz ambasade SAD-a. Inače, ponude veledrogerija koje su dostavljene i dalje su na stolu, potvrđeno nam je iz novog pregovaračkog tima za nabavku vakcina. Oboljeli od multiple skleroze ne znaju smiju li se zbog svoje neizlječive bolesti i jakih terapija vakcinisati protiv COVID-19. Savjetovali su se sa liječnicima bolnice u Novoj Biloj. Smiju li oboljeli od multipla skleroze neizlječive bolesti uz svu terapiju primiti cjepivo protiv COVID-19 bila je tema sastanka udruge oboljelih od multipla skleroze Srednjobosanskog kantona sa liječnicima iz hrvatske bolnice dr. Framato Nikolić u Novoj Biloj. Isključivo iz tog razloga što mnogi naši članovi oboljeli od multiple skleroze ne znaju kako će to utjecati. Oboljeli su, kažu, čuli razne priče o cjepivu. Evo sad priče o vakcini, ja jesam se bojala i bojim se tih vakcina, svak priča, nešto ovo. Kontraindikacija na cjepivo, kazali su liječnici, nema, ali problema bi moglo biti sa terapijom koju koriste. Druga linija imunomodulatornih lijekova kao što je dimetil fumarat, spinomod ili bilo koja druga vrsta lijeka, oni moraju barem 2 tjedna prije početka svoje redovne terapije, dakle pauzirati i primiti vakcinu. S tim da je kod takvih pacijenata potrebno voditi računa o broju limfocita u krvi. Dosta je teško, kažu pacijenti, samo i živjeti sa ovom autoimunom neizlječivom bolešću koja napada živčani sustav bez ikakve pomoći države. Što se tiče terapije, mi nemamo nikakvu pomoć, zato što i recimo lista lijekova, esencijalna lista lijekova nije usklađena u cijeloj federaciji. Nikakvo nemamo prihoda, nikakvo nas kofinancira, ni primanja. Dakle, oboljeli od multipla skleroze cijepiti se mogu, ali daleko da im je to u ovom trenutku najveći problem. Iako su vakcine u Bosnu i Hercegovinu konačno počele stizati, još se ne zna kada bi trebala početi masovna vakcinacija stanovništva. Zbog toga je veliki broj BiH građana odlučio da se vakciniše u Srbiji vakcinom AstraZeneca. Kako to izgleda u praksi, provjerila je Biljana Pekušić. Što se tiče procedure kako da državljani Bosne i Hercegovine dođu na vakcinisanje u Srbiju, sasvim pouzdano možemo reći da je dovoljno da se registruju na portalu e-uprava vlade Srbije, da nije važno da li imaju ili ne dvojno državljanstvo, dakle i državljanstvo Srbije, potrebno je samo ostaviti podatke koji se tamo traže i bit će obavešteni o terminu i mestu vakcinisanja. Jeste završili vakcinisanje? Da, jesmo. Kako je prošlo? Super, to organizacija je na nivou. I šta ste vi uradili da biste se ovdje vakcinisali? Pa donijeli odluku da dolazimo i došli bez registracije, sve proteklo u redu, primili nas, vakcinisali nas, sve to je to. Niste se ni prijavljivali? Ne, nije potrebno, danas ne. Treba samo ovaj ispuniti obrazac i... Ovaj... Elektronski? Ne, da, da. I onda ovdje se samo zahtjev napiše i sad će se ide, mislim, ono, stvarno svaka čast za organizaciju. Podatak koji se navodi u medijima da vakcina AstraZeneca koja je donirana Bosni i Hercegovini i kojom se ovdje ljudi vakcinišu, bilo da su iz Srbije ili iz regiona, da ona ima rok trajanja do 29. marta, mi ovdje nismo uspjeli da proverimo, odnosno nije nam potvrđeno ni sa jedne relevantne adrese kojima smo se obraćali u Ministarstvu zdravlja, ali smo razgovarali sa relevantnim lekarima koji su nam rekli da i ukoliko rok trajanja AstraZeneca jeste do 29. marta, da to ne bi trebalo da bude prepreka da se ljudi njome vakcinišu do tog datuma. Vakcina AstraZeneca daje visok stepen zaštite od COVID-19. Smatra se da smanjuje rizik od hospitalizacije i do 95%. Dalje ispitivanja su pokazala da ova vakcina efikasna u oko 80% slučajeva vakcinisanih. Jedina je koja štiti i od zaražavanja, a ne samo od razboljevanja. Za BHT1 iz Beograda, Biljana Pekušić.
Povećanje broja novozaraženih širom Evrope donosi nova zatvaranja i produženje strogih mjera. Istovremeno, Evropska unija nastavlja vršiti pritisak na kompaniju AstraZeneca da isporuči plaćene vakcine. Kako bi zaštitila stanovništvo Unije, komisija je pojačala nadzor nad izvozom vakcina u druge dijelove svijeta. Još jedan samit Europskog vijeća održan u virtualnom formatu je bio posvećen aktuelnoj epidemiološkoj situaciji s posebnim naglaskom na način kako da se obezbijede vakcine za stanovništvo Europske unije. Zbog smanjene isporuke od kompanije AstraZeneca, Europska komisija iznosi novi stav. Kompanije moraju ispoštovati svoj ugovor sa Europskom unijom prije nego što počnu izvoziti u druge regije svijeta. To je slučaj sa AstraZenecom. Za ovu, ali i druge kompanije koje proizvode vakcine na teritoriji Unije, pojačan je nadzor nad izvozom putem novih kriterija reciprociteta i proporcionalnosti koje proizvođači moraju ispoštovati da bi dobili odobrenje za izvoz. Ubrzavanje proizvodnje i isporuke vakcina te provođenje vakcinacije i dalje je ključno i hitno kako bi se prevladala kriza. Potrebno je dodatno pojačati napore u tom cilju. Ističem važnost transparentnosti kao i primjene odobrenja za izvoz. O neproporcionalnosti je govorio francuski šef diplomatije naglasivši da je Evropska unija od decembra prošle godine izvezla 21 milion doza vakcine, a nijedna nije dobijena za uzvrat. Posebno je naglasio nesrazmjeran odnos Unije i Velike Britanije koju je Francuska optužila za ucjenu zbog načina na koji rukovodi izvozom vakcina. Nadam se da ćemo postići sporazum jer ne bi bilo dobro da započne rat oko vakcina između Europe i Britanije. Veća proizvodnja vakcina ubrzala bi kampanju vakcinacije, zbog čega je Evropska agencija za lijekove odobrila nove lokacije za proizvodnju vakcina Pfizera, Moderne i AstraZeneca. Nove proizvodne lokacije pomažu povećanju proizvodnih kapaciteta i povećanju ponude vakcina na europskom tržištu. Uporedo, države nastavljaju s novim, restriktivnijim mjerama jer broj novozaraženih u posljednja dva dana prešao je 200.000. Predstojeći Uskrs u Njemačkoj je posebno rizičan za širenje virusa, zbog čega je vlada pozvala građane da izbjegavaju kontakte i praznik obilježe u najužem krugu. Blokada saobraćaja u Suetskom kanalu zbog nasukanog velikog kontejnerskog broda mogla bi koštati globalnu trgovinu između 6 i 10 milijardi dolara sedmično, pokazala je jedna njemačka studija. Dodaje se da bi svaka sedmica blokade mogla smanjiti godišnju stopu rasta svjetske trgovine za oko 0,2 do 0,4%. I dalje se pokušava pomiriti veliki teretni brod koji je u srijedu blokirao kanal posle iznenadnog udara vjetra koji mu je poremetio kurs. Egipatske vlasti zbog toga su ponovo otvorile stari kanal kako bi makar dio saobraćaja mogao da se obavlja. Bogić Bogićević odbio je kandidaturu za gradonačelnika Sarajeva. U pismu predsjedavajućem gradskog vijeća Jasminu Ademoviću napominje da ne očekuje njegovo izjašnjenje o današnjem izboru za gradonačelnika Sarajeva jer je to glasanje bilo potpuno bespredmetno. Dalje Bogićević piše da je prije dva dana javno i neopozivo povukao svoju kandidaturu i o tome obavijestio i predlagača i javnost. Neopozivo povlačenje znači konačnu odluku o kojoj se dalje ne može razgovarati. Po poslovniku gospodin, odnosno bilo koji izabrani kandidat za gradonačelnika mora to prihvatiti. Ukoliko gospodin Bogićević ili bilo koji drugi kandidat ne prihvati svoju kandidaturu, proces izbora gradonačelnika se ponavlja. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović i ministar za raseljene osobe i izbjeglice Federacije BiH Edin Ramić boravili su u posjeti Banja Luci i Kotor Varošu. Sa predstavnicima muftistva Banja Lučkog i Medžlisa islamske zajednice u ovom gradu ministar Ramić potpisao je ugovore o sufinansiranju projekata koji se odnose na obnovu objekta koji će služiti za sjedište muftistva Banja Lučkog te obnovu imamske kuće. Vrijednost ovih te infrastrukturnih projekata koji će se realizovati u Kotor Varošu je 600.000 maraka. Istaknuto je kako je potrebno učiniti sve da bi povratak bio održiv te kako ne bi bilo diskriminacije povratnika. Imamo diskriminaciju povratnika jer ne mogu da ostvari pravo na svoj materni jezik, bosanski jezik, i ne mogu da participiraju u lokalnim i entitetskim organima vlasti onako kako to propisuju ustavi u Bosni i Hercegovini. Mi kao ministarstvo danas potpisali ugovore za obnovu jednog vakufa koji će služiti za sjedište
muftijstva za projekte Međisa, Banja Luka, prije svega izgradnja Gasulhane i obnova imamskog stana ili imamske kuće, a kasnije ćemo tokom godine realizirati dva projekta obnove i izgradnje dijelova ili džamija koji nisu još uvijek završeni. Zamolio člana predsjedništva da entitet Federacija Bosne i Hercegovine skrene malo više pažnju i usresredi se na Bošnjake koji žive u ovom entitetu Republika Srpska, kako bi nam svima bilo i lakše i ljepše. U rafineriji nafte Brod završena je ključna faza projekta gasifikacije. Proveden je gasovod ispod korita Save, što omogućava spajanje gasovoda iz Hrvatske sa ranije izgrađenom gasovodnom mrežom na teritoriji rafinerije nafte Brod. Puštanje u rad direktnog gasovoda predviđeno je za drugi kvartal ove godine, saopšteno je iz Optima grupe Banja Luka. Član predsjedništva BiH Šefik Džaferović izjavio je da je ovaj posao urađen bez znanja i dozvole državnih vlasti, te da će za to neko odgovarati i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Dakle, to je nešto što prvo sporazum koji je memorandum koji je zaključen 2017. godine je ništavan, jer na njega nisu dale odobrenje Vijeće ministara parlamentarna skupština i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Dakle, država Bosne i Hercegovina u to nije bila uključena. A ovo sada, ako su cijevi postavljene preko granice, preko granične linije, povreda teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Nakon što je izvršena uplata plata za februar i postignut dogovor sa predstavnicima Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, rudari rudnika Kreka u Tuzli prekinuli su štrajk. Isplata teško zarađenih plata obično kasni u 21. vijeku rade u nehumanim uslovima. Iz Elektroprivrede BiH su nam rekli da redovno izmiruju obaveze prema radnicima. Dok svakodnevno silaze u jamu potpisujući da to rade na vlastitu odgovornost, rudari su godinama prinuđeni štrajkovima tražiti svoja prava. Ni u jednim mjerama restrukturiranja niko nije rekao neće biti plate za vrijeme restrukturiranja. Pa za vrijeme restrukturiranja mora biti plata, jer mi dolazimo na posao, ako ne dolazimo nemojte nam platiti. Mi kopamo ugalj, dajemo ugalj. Pozivamo predsjednika vlade da jednom za svak da riješi problem i unutar Elektroprivrede, odnosno unutar rudnika. Da se napravi neka kolektivna tužba koju neko mora odgovarati za ovo stanje u rudnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U rudniku Kreka je od 2009. godine smanjen broj radnika za oko 2000. Sada bi mogao ostati bez još 52 uposlenika iz direktnog proizvodnog procesa. Mi smo od 2009. do danas imali taj prijem od 105 radnika od prije dvije godine. Međutim, raspolovili su nam. Ostavili su 52. Evo sad se priča i za ta 52 radnika. Vjerujte da to nisu ljudi u proizvodnji. Sindikat ne bi stao iza toga. Nakon sastanka s predstavnicima Elektroprivrede postignut je dogovor za rješavanje ovog problema. Podsjetimo, ranije je navedeno da je realizacija projekta izgradnje bloka 7 od presudnog značaja za energetsku sigurnost i opstanak rudnika uglja, naročito rudnika Kreka. Rudari pitaju kako u ovakvim uslovima. Treba i vlada i Elektroprivreda Bosne i Hercegovine konačno odlučiti šta treba biti uloga rudnika uglja Kreka u Tuzli u energetskom sektoru. Imamo li ili nemamo blok 7? Ako ga nemamo, da znamo kako strateški planirati razvoj rudarskih radova. Rudari poručuju da ne žele milostinju, nego samo svoja zakonska prava. Dok garavim rukama jedu hljeb sa 7 kora, ne rade online i na sjednicama, nego u jami, ističu da su i u pandemiji potpuno zaboravljeni. Koliko vrijedi rudar u Bosni i Hercegovini? Mirela Bektić, BHT1, Tuzla. U Sjekovcu kod Broda obilježena je 29. godišnjica stradanja Srba kada su Oružane snage Hrvatske i Bošnjačko-Hrvatske jedinice iz Bosne i Hercegovine ubile 46 civila. Najmlađa žrtva zločina u Sjekovcu imala je 17 godina, a najstarija 77. U crkvi Svete Ognjene Marije u Sjekovcu uz ograničen broj prisutnih služena je liturgija za stradale. Sport. Selektor nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine Ivajlo Petev pozitivan je na koronavirus, objavio je Nogometni savez Bosne i Hercegovine na svojoj službenoj stranici. Naša reprezentacija će u subotu na stadionu Bilino Polje u Zenici igrati prijateljski meč protiv Kosta Rike, a nakon toga će u srijedu na Grbavici igrati meč drugog kola kvalifikacija za svjetsko prvenstvo protiv Francuske.
Od posljedica zaraze koronavirusom preminuo je dugogodišnji rukovodilac Odsjeka za tehnički razvoj Federalne radio televizije Saša Markanović. Cijeli radni vijek proveo je u medijima. Bio je zaposlenik televizije Sarajevo, potom BHRT-a, od 2010. godine radio je na rukovodećoj poziciji Federalne televizije i bio saradnik na izradi grafičkog dizajna informativnog programa. Završio je Fakultet dramskih umjetnosti u Beogradu. Pamtit ćemo ga kao velikog čovjeka i profesionalca. Toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji i laku noć.